General Ratko Mladić i njegovi saradnici iz Rusije uspeli su da spreče američko bombardovanje položaja Vojske Republike Srpske 1994. godine i to na veoma domišljat i lukav način svojstven našem narodu. Vojska Republike Srpske zbunila je i zastrašila NATO pakt i odložila je vazdušne napade tokom rata 90-ih, tačnije 1994. godine. Stvoren je privid da Vojska Republike Srpske ima S-300 tako što su u Rusiju poslate uniforme i drugi karakteristični detalji, a ruski vojnici su odigrali ulogu za slikanje. Te slike su volšebno dospele u javnost, a NATO je proveo mesece da utvrdi da li Vojska Republike Srpske ima S-300. Bombardovanje naših položaja sjajnom akcijom vojnog vrha Republike Srpske uz pomoć Rusa je i tekako sprečeno i odloženo. Lažnim snimcima i fotografijama da Vojska Republike Srpske poseduje sistem S-300, alijansa je odustala od napada na srpske položaje. Godine 1994. godine veštim manevrom su uspeli da ubede stratege iz Vašingtona da Vojska Republike Srpske ima ruski moćni raketni sistem S-300. Reč je o jednoj od najbolje osmišljenih tajnih operacija srpskih snaga, koja je u potpunosti uspela i onemogućila akciju Zabranjen let, koja je podrazumevala obaranje letjelica, aviona, helikoptera srpske armije ako bi se usudili da lete iznad teritorije Bosne i Hercegovine bez dozvole alijanse, kao i gađanje trupa Vojske Republike Srpske na zemlji. NATO je, podsjetimo, prvi put od osnivanja 1949. godine upotrebio oružje u okviru jedne misije, i to krajem februara 1994. u Republici Srpskoj. Dva američka lovca F-16C koji su patrolirali zonom zabranjenog leta oborili su bez upozorenja četiri aviona J-21 Jastreba Vojske Republike Srpske i tada su stradala tri srpska pilota. Već su bila ugovorena nova dejstva, još snažnija, ali je NATO nakon operacija osmišljene u Mladićevom štabu stopirao dejstvo u strahu od S-300 sve do sledeće godine, kad su Amerikanci već shvatili da su prevareni. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.